U akciji Ministarstva zdravlja da se obave određeni preventivni pregledi u domovima zdravlja i zdravstvenim ambulantama širom naše zemlje, ovog puta pored stanovnika Šida imali su priliku da učestvuju i meštani sela Jamena, Višnjićevo, Morović, Adaševci, Kukujevci i Sot. Bez zakazivanja i zdravstvene knjižice u zdravstvenim ambulantama mogli su da urade EKG preglede i izmere nivo šećera u krvi i krvni pritisak. Na bazar zdravlja u ovih šest sela javilo se ukupno 234 pacijenta, a u Domu zdravlja Šid na odeljenju medicine rada pregledano je njih 59. Uglavnom radimo pregled krvnog pritiska, nivoa šećera u krvi i EKG. Od do sada pregledanih pacijenata, 7 pacijenata je imalo povišen šećer u krvi, 4 pacijenta je imalo povišen krvni pritisak, a promjena na EKG-u su viđene oko 10 pacijenata i uglavnom su pacijenti poslati na dalju dijagnostiku kod izabranih ljekara. Od pregledanih pacijenata jedna je pacijentica imala 19 godina, druga 22, a svi ostali su uglavnom između 50 i 80 godina starosne dobi. I ovog puta Šiđani su pokazali veliko interesovanje za ovu vrstu pregleda, pa je ultrazvuk abdomena urađen kod 44 pacijenta, a pregledi na odeljenju uho-grlo-nos kod 34.